vreme kada region istočnog Mediterana svedoči napetosti između dve zemlje zbog eksploatacije nafte i gasa, zvaničnici šalju zapaljive izjave. Tako je, Čavušoglu izjavio sljedeće. Grčka može iskoristiti ovu fazu kao priliku, kao što je naš predsjednik rekao gospođi Merkel. Zadržavamo svoja prava u oblastima u kome je Oruč Reis vršio seizmička ispitivanja. Neka iskoriste ovu priliku tokom perioda održavanja broda. U suprotnom, normalno ćemo nastaviti sa radom. Što se tiče grčkih ostrva, dodao je. Kao izgovor za militarizaciju ostrva, oni kažu da postoji pretnja od Turske, iako na ovim ostrvima nije bilo napada. Također, ako dođe do vojne intervencije Turske, to oružje neće imati koristi. Prenosi alo.rs.